Mi nikad gotovi s iznenađenjima. Marina mi se ukipila nešto. Ajde jedan pljesak ohrabrenja za našu pročelnicu. Pomogla nam je puno ovdje gospođa Marina Tonković. Znači, može? Može. Ok, dečki, zaudarite. Pričaju mi da si nevjerna i da si me uvijek lagala, a ja mislim neka dobro je, sve prolazi i to proći će. A ja mislim neka dobro je, sve prolazi i to proći će. Bilo sa pročelnikom, Marijom.